Do të provoj me thirë për koreksia, kemë vilium pa bërë do një skim show, por do të provoj me thirë nëse mund të lemrohet në telefon dhe mund të amarem edhe nga celularim, për të parë perspektivin e ti mbyllë telefonin, do shta mund t'jë zënë, por ne jemi të hapur për atë dhe për struktura tjera të sigurisë që kanë nga dëshmëri për të përgjigjur mbi këtë çështje ose sa e shohin me peshë të punë. Do të ndjekim tani një deklaratë të shkurtër të presidentit tashëm të Serbisë dhe në kohë më parë për rastin Panda dhe një kronikë tjetër dhe kthehemi këtu. Po flasim gjithmonë për skenaret e organizuara, se si një funksionar zyrtar i lartë i strukturës etabluar të Miloševićit, vite dhe gata me vore pranon se rasti Panda është i organizuar dhe vrasja atyre fëmijë është bërë nga vetë sërbet. Ta ndjekim dhe kthejmë në studio. Ja smem da vas pitam, a dokle nam je stigla istraga povodom ubistva mladiće u kafiću Panda u Peći? A jesmo li mi stvarno ustanovili ko je ubio tu našu decu? Ili ćemo da budemo iznenađeni u budućnosti? Hoćete kažete da to nisu bili albanski teroristi? Ja hoću da kažem da mi za to nemamo dokaze. Naprotiv. Kjo deklaratë është dhënë pikërisht në kohën kur presioni ndërkombëtar dhe në kohën kur zoti Vučić po bënte përpjekje për të transformuar nga një lider me etimologji të pjesëmarrjes në një regjim që prodhoi gjenocid në një politikan të moderuar që e dëshiron paqen e ndjekim dhe një kronik tjetër të zërit të Amerikës në gjuhën serbe, ku flet dhe zoti ku flasin zyrtarët serb, përfshirë dhe zoti Drashković dhe vjojmë debatin me analizën për skenarët repriz të dëshuar që mund t'i bëjë Serbia mbi Kosovën. Šestorica mladića iz Peći ponovo su ubijeni 15 godina kasnije. Za njihovo ubistvo 14. decembra 1998. u kafiću Panda tada su osumnjičeni albanski teroristi. Ipak detalji istraga nedavnih zločina mogli bi da rasvetle i to brutalno ubistvo. Kako B92 nezvanično saznaje, metak koji je nedavno ispaljen na pripadnika Euleksa na Kosovu, ispaljen je iz istog oružja iz kog su ubijeni srpski mladići. Tragajući za nekim zločinima koje su se sada dešavali, došlo se do nekih možda tragova koje ukazuju na nešto što se dešavalo pre 2000. godine. Tako da to nema nikakve veze sada sa nekim posebnim otkrićima vezano da je neko iz rukovodstva države naredio sve to, treba doći do toga. Retki koji su preživjeli masakra u Pandi ispričali su da su se na vratima kafića pojavila dvojica maskiranih napadača i počela rafalno da pucaju. Državni organi su tada preko medija okrivili albanske ekstremiste za ubistvo. Mi radimo na tome. Postoje određene informacije koje nas navode na pomisao da istraga nije u potpunosti na najprofesionalniji način obavljena i to je sve što mogu u ovom trenutku da vam saopštim. Lider Srpskog pokreta obnove Vuk Drašković izjavio je da iza ubistva stoje operativno poterne grupe koje su formirane u tom periodu u okviru posebnih jedinica policije, a čiji pripadnici su prošli obuku jedinice za specijalne operacije. Prema njegovim rečima, tada su formirane dve takve grupe sa 11, odnosno 18 pripadnika. Navodno, naređenje su dobijali od tadašnjeg načelnika resora državne bezbednosti Radomira Markovića. To su sada već teme o kojima je veoma opasno govoriti bez tačnih podataka, zato što se time to sve ima određene i to velike političke konsekvence, naročito u političkoj situaciji kada to neko može protumačiti da se time amnestiraju albanske terorističke grupe od odgovornosti, jer ovako ispade da je sve to iscenirala srpska služba bezbednosti.
Ako se ove sumnje pokažu kao tačne, to će baciti veliku senku na dejstva naših bezbednostnih snaga u oruženim sukobima na Kosovu. Postavlja se i pitanje da li će u ovom slučaju reagovati tužilaštvo za ratne zločine ili tužilaštvo za organizovani kriminal.